U posljednje 24 sata u Republici Srpskoj prijavljeno je 5 smrtnih slučajeva kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa korona. Radi se o 3 muškarca i 2 žene srednje i starije životne dobi iz Prijedora, Teslića, Doboja, Banja Luke i Laktaša. U Srpskoj virus korona potvrđen kod još 177 osoba, prema mjestu prebivališta 50 osoba iz Banja Luke, a po 17 iz Bijeljine i Trebinja. Sve dostupne vakcine protiv virusa korona razvijaju imunitet, a razlikuju se u tome u kom procentu će ga razviti, rekao je direktor Instituta za javno zdravstvo Srpske Branislav Zeljković za Radio Televiziju Republike Srpske. On je naglasio da je potrebno da se vakcinišu ljudi koji su preboljeli virus korona. Zeljković je podsjetio da se prve vakcine u BiH mogu očekivati krajem januara, odnosno početkom februara. Ono što je sigurno da sve jedna vakcina razvija imunitet. U kom procentu će razviti imunitet, u tom se one razlikuju. One se ne razlikuju sigurnost, već upravo u tom segmentu. Nama je jako bitno da to građanima prenesemo, tu informaciju. Ko koju vakcinu da primi u ovom trenutku zavisi od preporuka samog proizvođača i ono gdje, na koji način je on provodio svoje kliničko ispitivanje. Imamo situaciju da su pojedine vakcine u svijetu ispitivane u tačno određenom uzrasnom dobu, tako da samim tim proizvođač ne preporučuje da se primjenju za mlađe ili starije osobe od tog doba. Tako da u ovom trenutku, u skladu sa onim kontraindikacijama koje sami proizvođači preporučuju da se sama vakcina ne primjenjuje, tako ćemo i mi u Republici Srpskoj pristupiti. Ono što je sigurno je da je cilj da što veći broj populacije, što veći broj građana primi vakcinu. On je pojasnio da će biti i prva količina Pfizerove vakcine. Nakon toga se očekuje i određena količina donacije Evropske unije, najvjerovatnije Pfizerove vakcine. Pored toga imamo i sopstveni mehanizam. Srpska je pristupila proceduri nabavke ruske vakcine, koju možemo očekivati krajem februara, kaže Zeljković. Prve količine vakcina koje budu dolaziti će biti manje kao i okolnim zemljama, tako da one bukvalno neće biti ni skladištene, one će biti iskorištene odmah kroz plan vakcinacije, tako da u ovom trenutku paralelno sa tim pripremaće se i kapaciteti za prihvat, da tako kažem, eventualno većih količina vakcina koje zahtijevaju čuvanje ili na minus 80 ili na minus 20. Federalno ministarstvo zdravstva napravilo je plan vakcinacije koji će se sutra naći na vladi federacije. Vakcine će biti distribuisane svim kantonima na principu jednakosti i solidarnosti, a u federaciji je plan da postoje 4 distributivna centra, Sarajevo, Mostar, Tuzla i Bihać. Prve vakcine koje stignu u BiH bit će skladištene u Mostaru. Građani u Republici Srpskoj od danas u Banjalučkom domu zdravlja mogu da se testiraju brzim antigenskim testovima na COVID-19. I u Bijeljinskom domu zdravlja pacijenti mogu da rade brze antigenske testove.